Podrška donatora i ljudi dobre volje jedan je od najvažnijih detalja po kojima će se u bolnici pamtiti 2018. godina, rekao je vršilac dužnosti direktora Zoran Đurić, koji se nada da bi putem između ostalih holding korporacije Krušik Europroma mogle krenuti i druge kompanije. Upravo jedna od posljednjih donacija odnosi se na preduzeće Vega, koje je sa 1,74 miliona dinara finansiralo kupovinu novog fleksibilnog citoskopa. Što se tiče Ministarstva zdravlja, završena je reversna osmoza, instalirana je na dijalizu, vrednost je 4 miliona dinara plus PDV, tako da faktički dijaliza je kompletno opremljena i sa novim aparatima i sa novom reversnom osmozom. Također, u toku je nabavka, pošto smo dobili odobrenje od Ministarstva zdravlja za rendgen aparat sa skopijom, vrednost je 17,4 miliona dinara. To je rendgen koji je ispred angiosale, koji od 2015. godine nije radio. Na našu radost, konačno smo dobili sredstva, tako da je u toku nabavka tog rendgena, koji će najverovatnije u toku januara biti instaliran u istom prostoru gde je bio i pređašnji aparat. Direktor je uporedio i godišnji ugovor sa Fondom za zdravstveno osiguranje u odnosu na raniji period kada je stigao na čelo vršioca dužnosti Valjevske bolnice. Ugovor trenutno koji imamo sa Fondom u odnosu na onaj kada sam ja došao, to veći je za 315 miliona 743 hiljade dinara. Konkretno po nekim pozicijama koje su bitne za ustanovu, treba reći da je na poziciji plata više 174 miliona, na poziciji prevoza 3,6 miliona, na poziciji lekova, što je vrlo značajno, pozicija lekova za ove dve godine uvećena je 85,328 miliona. Zatim na poziciji sanitetskog medicinskog potrošnog materijala pozicija je uvećena za 40,88 miliona dinara. Đurić je osvrnuo i na aktualnu situaciju vezanu za grejanje u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Što se tiče grejanja na toplanu, u početku je bilo manjih problema u smislu dok nije podešena podstanica, nije podešena automatika kod nas. Sada mislim da je grejanje zadovoljavajuće, tako da je ponovo potpisan ugovor sa toplanom na sljedeća 3 mjeseca, s tim što sve račune koji su stigli za sada bez problema izmirujemo, ali kažem, baš zbog toga što smo budžetska ustanova, samo je potpisano na sljedeća 3 mjeseca kako bi odmah na početku godine znali s kojim sredstvima raspolažemo u sljedećoj godini i mislim da će se taj ugovor posle produžiti kao traja. Dobijenih 14 miliona dinara bi prema rečima direktora trebalo da bude dovoljno za pokrivanje troškova, dodavši da će nakon toplijeg novembra račun za hladniji decembar sigurno biti veći, ali i da će sa pomenutim iznosom izmiriti ne samo račune, već i radnu snagu koja je angažovana.